Zabrana zapošljavanja koja je na snazi od 2013. godine najviše muka zadala je zdravstvu. Upravo je ova mera napravila jednu vrstu vakuma, a posljedice osjećaju gotovo sve zdravstvene ustanove u Srbiji. U Pirotu najviše problema sa nedostatkom lekara specijalista ima Dom zdravlja koji je preneo kadrovski problem u 2020. Broj lekara koji radi sa propisanim normativom dugo nije bio u saglasju. Međutim, situacija se iz godinu u godinu menjala obzirom da smo imali zabranu zapošljavanja, ali ja moram da kažem, čak i bez obzira na zabranu zapošljavanja, što je administrativni moment koji je nametnula država Srbija, mi iz državnog zdravstvenog sistema nikada nismo imali tu slobodu da slobodno angažujemo bilo kakav profil radnika u našim ustanovama bez saglasnosti pre svega Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Dom zdravlja ima zaposlene 54 lekara. Krajem prošle godine najkritičnije službe bile su pedijatrija i ginekologija, kaže Ilić i dodaje. Na današnji dan u službi opšte medicine fale 2 lekara, operativca. U ginekologiji nam fali jedan specijalista ginekologije. To će za kratko vreme, ja se iskreno nadam, biti kompenzovano sa kolegom koji će se vratiti sa specijalizacije. I u pedijatriji smo trenutno, da kažem, ispeglani, ali u kratkom narednom periodu, a taj naredni period je 2 meseca, služba opšte medicine će ostati još bez 2 lekara, i to specijalista. Pedijatrija će ostati bez još jednog pedijatra u sredinom godine, a ginekologija će također ostati sa još jednim lekarom manje krajem ove godine. Primarna zdravstvena zaštita je specifična delatnost koja funkcioniše kroz sistem izabranog lekara. Po ovom sistemu ne funkcioniše služba hitne medicinske pomoći koja u ovom trenutku radi ispod normativa. Jedan lekar je na specijalizaciji, jedan na trudničkom bolovanju, a jedan lekar je na bolovanju. Naša su očekivanja nešto što će najvjerovatnije da se desiti i zašto možemo da tvrdimo da može da se desi. To je opet učešće lokalne samouprave. Bez obzira što su oni izgubili osnivačka prava nad domom zdravlja u skladu sa zadnjim zakonom o zdravstvenoj zaštiti, postoje obećanja da će se obezbediti i za ovu godinu sredstva za angažovanje jednog lekara i jedne medicinske sestre i objektivno angažovanje dodatnih lekara makar i na određeno vreme dok traje potrebe, ali odobrenje od strane Ministarstva zdravlja, odnosno te njihove famozne kadrovske komisije, koja bi trebalo da vodi računa o raspoloživosti kadra u svim zdravstvenim ustanovama u Srbiji. Prema podacima Službe socijalne medicine Zavoda za javno zdravlje, zaključno sa 1. januarom 2020. godine, opšta bolnica Pirot, koja je normativ 126, ima 117 lekara specijalista i 21 lekara na specijalizaciji. Ova sekundarna zdravstvena ustanova iskazala je potrebu u ovoj godini za po jednim specijalistom ginekologije, fizikalne medicine i kliničke biohemije. Zavod za javno zdravlje ima 9 lekara specijalista, ali će vrlo brzo iskazati potrebu za epidemiologom. Od svršenog doktora medicine do statusa specijalizanta put je dug. Na evidenciji filijale Nacionalne službe za zapošljavanje Pirot ima lekara koji čekaju svoju šansu. U ovom trenutku na evidenciji nezaposlenih na području Pirotskog okruga je 25 lekara, a na području samo Pirota, grada, jeste 20. Novi zakon o zdravstvenoj zaštiti usvojen aprila prošle godine donao je brojne novine. Zdravstvene ustanove čekaju donošenje podzakonskih akata i pravilnika koji će preciznije definisati ovu oblast, a samim tim i organizaciju posla.